Vojno-medicinski centar je u posljednje dve godine u velikoj meri podmladio lekarski kadar koji sada broji 200 zaposlenih. Istovremeno VMC se i tehnički osavremenjuje, te je tako zamenjen deo zastarele opreme. Dobili smo novi mamograf, dobili smo savremene aparate u laboratoriji, u gastroenterologiji, a pri kraju smo nabavke ultrazvučnih aparata i ostalih aparata za rengen. U toku je montiranje i najsavremenije opreme za psihološko testiranje, takozvano hedoniku. Prema rečima doktora Brkljače, u ovom centru nema liste čekanja. Izvode se laparoskopske operacije i hiruške intervencije. Pružaju usluge pulmologa, gastroenterologa, kardiologa i ostalih specijalističkih službi. U laboratoriji se osim ostalog radi analiza štitne žlezde, hormonski status, tumor markeri i alergološki testovi. To je jedna mala opšta bolnica koja već treću godinu je otvorena za civilne osiguranike na osnovu ugovora sa Republičkim zavodom za zdravstveno osiguranje i kod nas dolaze na lečenje za one oblasti gdje postoji lista čekanja. Cilj nam je da uđemo u mrežu zdravstvenih ustanova kako bi bili u potpunosti otvoreni za sve onima koji smo potrebi i nadam se da ćemo u tome uspjeti. Za visoko profesionalan i human viševekovni rad Vojna bolnica u Petrovaradinu dobila je najviše crkveno priznanje, orden Svetog Save prvog stepena, zatim oktobarsku nagradu grada Novog Sada i visoko vojno priznanje orden za zasluge u oblasti odbrane i bezbednosti prvog stepena. U Domu vojske današnjoj svečanosti prisustvovali su zdravstveni radnici i predstavnici gradske i pokrajinske vlasti.